Crnogorski sportisti već nekoliko dana na prinudnom odmoru su zbog koronavirusa. Stopirana su sva takmičenja, tako i fudbalski šampionat. Ekipe su raspuštene, igrači rade po individualnom programu i na taj način pokušat će da održe formu. U domaćem prvenstvu prošle su 23 runde, a debitant u elitnom društvu Podgorica nalazi se na šestoj poziciji sa 29 bodova. Učinak Lješkopoljaca je 6 pobjeda, 11 remija i 6 poraza. O novonastaloj situaciji, dosadašnjim rezultatima, očekivanjima od nastavka sezone i ostalim aktualnim temama razgovarali smo sa prvotimcem Podgorice Jovanom Nikolićem. Ovaj 28-godišnji vezista ima zavidan staž na crnogorskim terenima, a u redove žuto-plavih stigao je zimus iz OFK Titograda. Nemamo nikakvu informaciju kad bi moglo da se nastavi, koji će biti dalji korak, jednostavno. Svi smo u nekom, ajde da kažemo, iščekivanju, treniramo, poštujemo naredbe koje su izdate od strane državnih organa, tako da kako bude svima, tako će biti i nama. Mi smo u petak odradili posljednji trening, svi smo se spremali za tu utakmicu sa Iskrom u subotu, međutim u petak popodne je došlo i to obavještenje da je sve stopirano, tako da do nekih novih informacija i mi smo na stand-by, što se kaže. Kako održati formu kada su ovakve situacije u pitanju, vjerujem da ni vama nije lako. Pa sigurno da nije lako, bez pravog treninga i ne može da se održi prava forma. Individualni treninzi su jedna stvar, kolektivni trening je sasvim nešto drugo, pogotovo u fudbalu, a i u drugim kolektivnim sportovima. To je neka specifična snaga, specifični treninzi, treninzi sa loptom gdje te lopta i vuče i daš više nego što bi dao na nekom individualnom treningu, tako da sigurno nije lako. Mi treniramo individualno, pokušavamo da nekim trčanjem, nekim vježbama snage za sad održimo to. Šta će biti dalje, zaista ne znam, uopšte ne može niko ni da kaže šta će se dešavati, da li će uspjeti neke mini pripreme od nedjelju dana da se odrade ili ne. Sve zavisi vjerovatno i od dužine pauze koja bude, tako da trenirat ćemo u skladu sa mogućnostima, u skladu sa propisima, tako da ne znam šta drugo da kažem. Da se osvanemo na dosadašnji tok crnogorskog šampionata, ti si tokom zimskog prelaznog roka stigao u Podgoricu, kaži mi kakvu si situaciju tamo zatekao, kako su te saigrači prihvatili, kako si zadovoljan ovim postignutim rezultatima, odigrali ste ukupno 4 utakmice od momenta kada si ti stigao u novi klub. Tako je, ja sam u zimskom prelaznom roku došao u Podgoricu, jedan mladi klub, organizovan, ambiciozan, sa jedan stabilan klub i sa jasnom strategijom šta i kako dalje. Napustio sam Titograd, jednostavno želio sam da pronađem neki novi motiv i da otvorim prostor za mlađe igrače, jer se Titograd okrenuo mladim igračima. U Podgorici sam prihvaćen kao da sam tu već neki duži vremenski period, nisam imao nikakvih problema sa adaptacijom, ni sa igračima, ni sa stručnim štabom. Odigrali smo ta 4 kola, što se tiče rezultata, bodovno nijesmo zadovoljni, ni ja lično, ni cijela ekipa. Mislim da smo mogli i morali više. Ajde, to prvo kolo bio je derbi protiv Budućnosti, gdje smo odigrali 1-1, jednu tvrdu, korektnu utakmicu. Imali smo potom Grbalj u gostima, gdje smo po nekom mom mišljenju ispustili 2 boda. Također i protiv Titograda kući primili smo gol u 92. minutu, gdje zaista to ne smije da nam se dešava i mislim da bi se tim bodovima već bili mirni u nekoj zoni Evrope. Zadnja utakmica u Nikšiću, ajde da kažem, ne mogu da kažem glupo, ali iz nekih svojih grešaka smo i izgubili, imali smo 2 zicera da postignemo gol, možda i da pređemo u vođstvo. Za 1-0 iz istog napada smo primili gol, tako da nijesmo zadovoljni. Nastavili smo da radimo još jače i pripremali smo se za ovu utakmicu s Iskrom da zaista idemo na 3 boda, da upišemo tu prvu pobjedu u ovom dijelu. Međutim, cijela ova situacija je sve stopirala, tako da kad god se nastavilo, mi ćemo se truditi i želja nam je da se prikažemo u što boljem svjetlu i naravno da upisujemo pobjedu.
Podgorica je trenutno čvrsto na sredini tabele, međutim ni to treće mjesto koje trenutno drži Iskra nije previše daleko, a naravno treba i polako se osvrćati prema tim timovima koji se nalaze u donjem dijelu tabeli, ipak to nije prevelika bodovna zaliha kada je u pitanju ta naša konkurencija gdje praktično svako svakoga može da pobjedi, pa kakvi su ciljevi Podgorice do kraja sezone kada se naravno nastavi takmičenje? Pa u prvi mah naš cilj je bio da uđemo u jednu sigurnu luku, da imamo jedno mirno prvenstvo, a s obzirom da smo na dva boda od četvrtog mjesta koje bi trebalo da vodi u Evropu i ove godine, zašto da ne pokušamo? Plan kluba neki je bio da se možda sljedeće sezone napadne ta Evropa, da se ove godine ustabile u prvoj ligi, međutim zašto čekati godinu dana ako ste dva boda od tog mjesta, tako da sigurno da nam je nad glavom to da budemo mirni, da ne dođemo, ne daj Bože, u neku zonu da se borimo za baraž ili ne daj Bože za opstanak. Mislim da to neće doći do te situacije. Imamo i kvalitetnu ekipu i kvalitetan stručni štab i dobro radimo i mislim da je samo pitanje dana kad će doći ti pravi rezultati. Treba nam jedna pobjeda da nas pokrene i da uđemo u jednu pozitivnu seriju i onda nadam se zauzmemo to mjesto koje stvarno mislim da nam pripada, treće, četvrto, treće možda i ne u tolikoj mjeri nije lako stići, ali četvrto mjesto sigurno. Mi imamo i polufinale kupa, tako da postoji još jedan način da se dođe do Evrope. Skoncentrisat ćemo se kad se sve nastavi, radit ćemo punom parom i daćemo sve od sebe da što bolji rezultat napravimo. Kako ciniš rad šefa stručnog štaba Vojislava Pejovića, ipak je to jedna stara škola trenera, pa kako si se uklopio pod njegovim vodstvom? Pa ja sam imao tu sreću da radim i sa njim još prije 10 godina dok je on bio u omladinskoj školi budućnosti. Nije mi bio problem da se naviknem, kao što kaže, to je jedan stari kor trenera, međutim nije mi to predstavilo nikakav problem. Treninzi su jaki, zanimljivi, dobro se radi na treninzima i mislim da bez pravog rada ne može da se napravi ni pravi rezultat. On je čovjek, ušao sa njima u prvu ligu, dobro gura i doveo ekipu do same ivice Evrope, tako da mislim da to govori sve o njegovom radu i o njemu kao trener. Kako vidiš trenutnu situaciju na tabeli kada su u pitanju ostale ekipe, budućnost je odmakla na čelu tabele u odnosu na sastav Sutjeske, da li smatraš da je budućnost jako blizu tog šampionskog naslova ili pak i dalje tu može nešto da se dogodi, odnosno da Sutjeska uhvati priključak za liderom na tabeli? Pa imaju još, mislim da oni imaju još uvijek dva derbija da odigraju, međutim budućnost je odmakla dosta, igraju dobro, Sutjeska je u nekoj maloj krizi, imaju dosta povrijeđenih igrača. Po meni u ovom trenutku budućnost jeste favorit, ne mogu da kažem da je sve gotovo, ali sigurno da su oni jedno koplje ispred Sutjeske trenutno u toj borbi za šampionsku titulu. Mislim da bi bilo veliko čudo i veliko iznenađenje da ispuste to prvo mjesto. To se tiče zone opstanka i zone baraža, tu je jedna skroz nejasna situacija. Svako, kao što znate, može da dobije, tako da mislim da će tu biti neizvjesno do samog kraja. Imaš mnogo kilometara u prvoligaškom fudbalu. Kako ciniš kvalitet lige ove sezone u odnosu na neke ranije? Pa mogu da kažem da je možda ranijih godina kvalitet lige bio na nekom većem nivou. Međutim, dosta klubova se okrenulo mladim igračima i mislim da je to dobar potez. Bez mladih igrača nema ni budućnosti crnogorskog fudbala, tako da od naredne sezone će biti i obavezna dva mlađa ispod 21 godine. Ove godine je to jedan igrač, tako da mislim da i mladi igrači treba više da se skoncentrišu i da iskoriste ovu priliku koja im se pruža, da se nametnu, da razmišljaju o fudbalu, jer godine brzo prođu i sigurno treba dosta i sreće, ali treba i dosta rada da bi se napravio neki iskorak, otišlo u inostranstvo i da bi kasnije čovjek od ovoga mogao da živi. Koji igrač je po tvojom mišljenju ove sezone posebno odskočio, računajući kompletan šampionat i sve klubove?
Pa ne mogu da kažem da je nešto neko baš posebno odskočio, ali mogao bih da istaknem recimo Draška Božovića iz Budućnosti koji mislim da je već postigao 7 ili 8 pogodaka sa pozicije zadnjeg veznog ili prednjeg i mislim da na njegovim krilima Budućnost dosta toga i radi. Kad on ne igra imaju i oni dosta problema, tako da on je možda taj igrač koji je trenutno u ovom momentu i pravi tu razliku. Jednostavno i iskusan je i ima dosta utakmica i samim tim iskustvom i staloženošću mislim da je došao do tog nivoa. Prethodnih godina dosta se govorilo o uslovima na crnogorskim prvoligaškim terenima. Da li smatraš da se to promijenilo nabolje u ovom sadašnjem stanju i periodu? Sigurno da se promijenilo. Evo vidite i sami da skoro sve ekipe, osim ako se ne varam Grblja trenutno u prvoj ligi imaju reflektore, da su svi sredili stadione, donekle opet je Grbalj sporan sa stadionom. U Nikšiću se pravi novi stadion, pod Goricom postoje neke najave da će da se završi ta tribina. Kod nas u Donjoj Gorici se završava stadion, Zeta ima odličan teren, Petrovac ima odličan teren, tako da svi su dobili uz pomoć Saveza i lokalnih uprava i te sintetičke terene za treninge i mislim da je to jedan pravi potez i da je to dosta sačuvalo i glavne terene i dalo dosta prostora za napredak i mlađim igračima, tako da sigurno da će u narednom periodu to biti na još većem nivou, da Fudbalski savez radi odlične stvari i uz pomoć UEFA i uz pomoć države. Treba još vremena da se to izdigne na jedan pravi nivo, ali mislim da smo na dobrom putu i da će za par godina biti pravo uživanje i igrati fudbal na crnogorskim terenima, a i pratiti sa crnogorskih tribina. Da se okrenemo malo tvojoj karijeri, imao si nekoliko sezona odigranih i van Crne Gore, bio si u Kazahstanu, bio si u Srbiji, bio si u Albaniji, pa kako ciniš taj period svoje dosadašnje karijere i koliko ti je to eventualno pomoglo da što više i što budeš bolji kada su u pitanju crnogorske utakmice? Pa sigurno da je pomoglo, svako iskustvo pomogne na neki način, jeste bio sam u Kazahstanu godinu dana, odigrao cijelu sezonu, sticajem raznih okolnosti nijesam ostao dalje ako sam imao želju. Jedno ozbiljno prvenstvo, dosta utakmica, dosta naporno, dosta putovanja. Kazahstan je ogromna zemlja i zaista nije lako igrati sa te strane. Što se tiče utakmica, ima dosta jakih utakmica, dosta kvalitetnih protivnika. Astana se tu izdigla iznad svih. Samim tim pokazuju to i igrama svake godine u grupnoj fazi što Lige Evrope, što Lige šampiona. Bio sam u Srbiji, u Albaniji također, u najvećem albanskom klubu Partizaniju. Oni su još uvijek tada bili u nekom procesu izdizanja jer su bili u neku krizu, bili su u sjenci Skenderbega koji je bio neprikosnoven na tom prostoru do unazad dvije godine dok nisu dobili tu suspenziju od Evrope. Mislim da se i albanski fudbal mnogo digao, napravili su dosta stadiona, igraju jedan ozbiljan fudbal, to pokazuje i njihova reprezentacija, tako da sve u svemu lijepo iskustvo i prvo i zdrav način života i lijepo iskustvo. Šta očekuješ od naše reprezentacije? Eto, prošle sezone je došlo do te promjene na selektorskoj klupi, stigao je Faruk Hadžibegić, rezultati možda nisu bili najsjajniji u tim kvalifikacijama, eto, poznata je sada i grupa za naredno izdanje Lige nacija, rivali su Azerbejdžan, Kipar i Luksemburg. Mnogi sada misle da smo mi u rangu tih selekcija, ali ipak treba imati u vidu da zaista imamo nekoliko reprezentativaca koji igraju u najvećim evropskim klubovima i da praktično se ne treba zadovoljavati tim rangom fudbala. Potpuno se slažem da ne treba da se zadovoljimo na taj nivo, međutim i Azerbejdžan mnogo ulaže u fudbal, svi generalno dosta ulažu u fudbal, imali smo taj ciklus koji nije bio zadovoljavajući ni za koga u Crnoj Gori. Međutim, moramo da priznamo da smo imali dosta problema, promjena na klupi, zadesio nas je taj peh, Tumbaković je napustio iz tih, ne znam kako nazovem, te razloge, ne treba se ni osvrtati na to. Došao je novi selektor. Imali smo i nekih dobrih utakmica, ali opet kažem, imali smo dosta problema sa sastavom, dosta nekih novih igrača.
Sigurno da u ovoj grupi mi moramo da prihvatimo tu ulogu favorita. Ne kažem da će biti uopšte lako, baš naprotiv, mislim da će biti teško igrati sa svima, ali možda je i to postala više fraza, ako budemo kompletni, jer se to stalno provlači i kroz novine i kroz medije, konačno da budemo kompletni, ako budemo ovaj put kompletni, ako budemo imali sve igrače na raspolaganju, mislim da možemo da napravimo jedan dobar rezultat i da osvojimo to prvo mjesto u grupi. Da li i u kojoj mjeri pratiš međunarodni fudbal, ova raznorazna takmičenja poput Lige šampiona, Lige Evrope, Lige petice, koliko imaš prostora za tako nešto i da li te neka ekipa ovako posebno zadivila ove sezone? Pa naravno da pratim, pratim sve lige, što se kaže, i na, od naše preko liga iz okruženja do Liga petice. Ja sam veliki navijač Liverpoola i to je jedan tim koji me ovako impresionira i oduševljen sam ne samo ovom sezonom, nego klubom kao klubom od malih nogu, jer sam stvarno veliki navijač još od Gerarda pa na ovamo i mislim da je to trenutno ekipa koja možda igra najbolji fudbal u Evropi. Imali su to ispadanje od Atletico Madrida, ne mogu, bio sam neđe podijeljen, sam veliki prijatelj sa Savićem i drug, bilo mi je drago zbog njega, sa druge strane mi je bilo krivo zbog Liverpoola, ali oni su onako jedna ekipa koja igra pravi fudbal, prava družina i mislim da mogu mnogo da naprave. Sad ovo je prekinulo, ne znam šta će biti, čeka se dugo ta titula, ali nadam se da će se prvenstvo nastaviti i da će Liverpool osvojiti još tih 6 bodova koliko mu treba za titulu i posle 30 godina slaviti titulu. Jovane, hvala na razgovoru i srećno u nastavku sezone. Hvala i vama puno.